Povodom stupanja na snagu pravilnika o saobraćaju u zimskim uslovima, Automoto Savez Republike Srpske u saradnji sa automoto društvima te resornim ministarstvima i agencijama organizuje preventivnu kampanju besplatne kontrole tehničke ispravnosti uređaja na motornim vozilima i njihove pripremljenosti za zimu pod nazivom Bezbjedna vožnja u zimskim uslovima 2023. Preventivna aktivnost počela je danas i trajaće do 23. novembra širom Republike Srpske. U Gradišci će ova aktivnost biti organizovana 6. novembra. Kao i svake godine, mi imamo i ove godine, odnosno tačnije 6.11. ove godine ćemo imati kod nas u Gradišci tehničku, odnosno provjeravat ćemo sva vozila koja se nađu na putu u periodu od 1 čas do 15 časova, odnosno 13 do 15 časova. I tom prilikom ćemo vršiti razne kontrole i ispravnosti raznih uređaja na vozilu, a naravno pneumatika koji su prvi na toj listi. Tako da pozivamo je ovim putem se apelujemo sve vozače, sve učesnike u saobraćaju da pripreme svoja vozila za zimske uslove vožnje, jer naravno želimo da budemo što sigurniji u saobraćaju, ne samo mi kao vozači, nego svi ostali učesnici saobraćaja. U vulkanizerskim radnjama ovih dana gotovo su svi termini za zamjenu guma puni. Pa gužve su počele prije nekih desetak dana, znači ovi savjesni vozači su počeli to malo ranije, sutra su po zakonu na snagu, sutra će biti malo veće gužve. Aha, znači čekamo 5 do 12. Naravno, to je većina ih čeka 5 do 12, ovi savjesni to odrade ranije. Kažite nam šta je važno kada govorimo o pneumaticima za zimu? Što se tiče zimskih pneumatika, bitno je da šara, dubina šare bude minimalno 4 mm, s tim da po zakonu saobraćaju mogu biti i ljetne gume, isto šara mora biti dubine 4 mm plus što su obavezni lanci u tom slučaju. I na tehničkim pregledima u ovom periodu više je posla. Priprema vozila za zimu ne podrazumijeva samo zamjenu pneumatika. Navozimo auto na tehnički pregled gdje gledamo ovjes točkova, to su kugle, krajnice, poluosovne, seleni, i uočavamo da li je tu neka nepravilnost i onda gledamo, poslije toga prelazimo gore, gledamo akumulator i svjetlosne uređaje, dugo, kratko svjetlo, štop svjetla, pozicije, žmigavci i tako. Ima li razlike ako je auto benzinac ili dizelaš? U zimi jedino što su kod dizel motora imaju tih grijači što mi malo da vidimo u slučaju paljenja motora kako pali, da li zimi na nekim određenom minusu može upaliti. Kod benzinaca, oto ti motora su svjećice gdje tu mi nemamo nekakvu kontrolu da možemo to pregledati. Neophodno je da vozilo bude tehnički ispravno tokom cijele godine za sve uslove vožnje, a naročito zimi, što je, naglašavaju automoto društvu, cilj preventivne kampanje koju realizuju. Također podsjećaju da kazna za neposjedovanje pneumatika i zimske opreme iznosi 40 konvertibilnih maraka.